Od 10. do 15. maja ove 1996. godine u širem rejonu Boke Kotorske i na poligonu Radovče kod Podgorice održana je taktička vežba Laser 21. Završni deo vežbe pratili su predsednik i članovi Vrhovnog saveta odbrane i Generalštaba Vojske Jugoslavije, komandanti armija i korpusa, strani vojni diplomatski predstavnici akreditovani u našoj zemlji i izveštači domaće štampe, radija i televizije. Generalštaba Vojske Jugoslavije obavestio je dalje predsednika i članove Vrhovnog saveta odbrane o sadržaju i cilju vežbe postavljenog integrisanog boja na taktičkoj dubini operativnog pravca. Za vežbu Laser 21 taj operativni pravac bio je na prostoru od uvale Jaz kod Budve do planine Maganik u Morači na taktičkoj dubini od oko 60 km i prosečnoj širini od 5 do 10 km. Na tom prostoru nekoliko dana i po različitim meteorološkim uslovima u realnom vremenu i prostoru izvedena su dejstva na moru, obalnom rubu, brdsko-planinskom i planinskom zemljištu i u vazdušnom prostoru. Na moru i obali ratna mornarica prikazala je taktičke postupke i izvala gađanje udarnih pomorskih snaga i obalnih grupa raketnim sistemima Brod-Brod i Obala-Brod, dejstvovala obalskom artiljerijom različitog kalibra i artiljerijsko-raketnim sistemima protiv vazdušne odbrane po ciljevima u vazduhu. Radarski kurs koji mi je izbacio kompjuter, kada zauzmu taj kurs, ono je booster motor otpao sam. To je startni motor koji je daje početnu brzinu. U ovom delu vežbe naši reporteri su zabeležili. U našim teritorijalnim vodama pojavljuju se nepoznati brodovi. Radarski i drugi sistemi uočili su ih na vreme. Obalska artiljerija, jedinice protivvazdušne odbrane i pomorski diverzanti su u pripravnosti, a svečani doček nije izostao. Obalska artiljerija sa dobro maskiranim topovima kalibra 130 mm po dobijanju podataka o položaju brodova delovala je jedinačnom i plotunskom paljbom. Grupisani pogodci u samu zonu cilja govore o obučenosti i veštini artiljeraca. Sistem za navođenje i savremeni uređaji i veze domaće proizvodnje omogućavaju precizno usmeravanje paljbe. Artiljerci su uspešno pogodili ciljeve na udaljenosti od 15 do 25 km. Pored artiljerije sa kopna i brodova, po ciljima na moru i u vazduhu delovali su i raketaši sa obale i brodova.
Raketne topovnjače sa novim naoružanjem za protivvazdušnu odbranu ostavile su izvanredan utisak po jedinstvu pokreta i vatre i učinku na ciljeve u vazduhu. I kamere naših reportera. Na poligonu Radovče prethodnih dana prikazana su dejstva dela jedinica Korpusa specijalnih snaga u akciji za uništavanje ubačene izviđačko-diverzantske grupe na planinskom zemljištu, dejstva avijacije u okviru podrške snagama kopnene vojske u borbi sa vazdušnim desantom i dejstva armijske, korpusne, brigadne i bataljonske artiljerije i helikoptera za protivoklopnu borbu. O tom delu vežbe naš reporter Slobodan Raković je zabeležio. Na planinskom zemljištu treba blokirati, razbiti i uništiti izviđačko-diverzantsku grupu jačeg sastava. Taj zadatak poveren je elitnim jedinicama iz sastava korpusa specijalnih jedinica. Izuzetno teški uslovi, planinski teren, stalno smenjivanje kiše, magle i sunca nisu sprečili specijalce, vrhunski obučene i fizički spremne da izvrše zadatak. Pored vrhunske obučenosti, jedinice korpusa specijalnih snaga imaju i najsavremenije naoružanje,
prilagođene svim specifičnostima njihovog zadatka. I na poligonu Radovče pokazalo se da su svi učesnici vežbe, udarne pomorske snage, snage obalske odbrane, artiljerijsko-raketne jedinice protivvazdušne odbrane, jedinice za specijalna dejstva, vazduhoplovne, artiljerijsko-raketne i oklopno mehanizovane jedinice, uspešno realizovali deo najsloženijih radnji i sadržaja svojih specifičnih planova i programa borbene obuke. U konkretnim ulogama na ovoj vežbi bili su vojnici na odsluženju vojnog roka, vojnici po ugovoru, trupne starešine, nastavnici i studenti Artiljerijskog školskog centra iz Kragujevca. Težište vežbe bilo je ostvarivanje snažnih udara kao rezultante pokreta i vatre. Dinamika završnog dela vežbe pokazala je takođe samo finalizaciju tih nastojanja i njihov učinak odgovarajući i koncentrisan vatreni udar. Dani provedeni na poligonu za obuku i prethodne vežbe od voda do najviših taktičkih jedinica doveli su ih u poziciju da u finalu pokažu uspešnu završnicu. Po oceni stručnjaka, tokom pripreme organizacije i izvođenja vežbe primenjena su nova rešenja i automatizovane podrške u komandovanju radi sticanja odgovarajućih saznanja i iskustva na usmeravanje daljeg procesa razvoja i modernizacije Vojske Jugoslavije.
Po rezultatima koji su postignuti vežbom Laser 21, počinje novi proces u sistemu borbene obuke i usklađivanje savremenih vojnih standarda sa potrebama njenog razvoja. A o samim uslovima izvođenja vežbe reporteri su još zabeležili. U toku 10 dana koliko je vežba trajala, na nekoliko lokaliteta na području Podgorice i Bokokotorskog zaliva smenjivali su se svi vremenski uslovi. Bilo je i neprozirne magle, koja je potpuno onemogućavala izvršavanje zadataka ratnog vazduhoplovstva, bure, kiše, ali istina veoma malo i sunčanih sati. I baš ti nepredvidljivi vremenski uslovi doprineli su da jedinice druge armije, ratne mornarice i korpusa specijalnih jedinica pokažu izuzetnu spremnost i motivisanost za uspešno izvršavanje zadataka i u takvim složenim uslovima. Evo je vođena raketa. Na kraju vežbe prikazano je dejstvo ojačane čete u napadu sa bojevim gađanjem, pešadijskim i tenkovskim naoružanjem. Taj završni deo vežbe pokazao je takođe da su u pripremi, organizaciji i dinamici izvođenja primenjena nova rešenja u komandovanju, uz visoku motivisanost i profesionalnost vojnika i starešina u rukovanju savremenim borbenim sredstvima i savlađivanju svih prepreka. U prvom komentaru posle vežbe, jedan od njenih glavnih aktera, general major Radoslav Martinović, piše: tom vežbom otvara se novi proces u sistemu borbene obuke koja u sebi sadrži imperativ da bude u skladu sa savremenim vojnim standardima i da optimalno izražava potrebe razvoja i modernizaciju Vojske Jugoslavije. Visoka borilačka osposobljenost ljudskog faktora, savremena opremljenost borbenim sistemima i sredstvima, kao i pouzdanost komandno-informativnog sistema su osnovne komponente koji će opredeljivati i valorizovati borbenu gotovost Vojske Jugoslavije na pragu 21. veka. Ta vežba, a i sve naredne, koje će se planirati, organizovati i izvoditi, imaće osnovni cilj i usmerenje da afirmišu obuku najviših vrednosti i tako obezbede osnovne preduslove borbene gotovosti Vojske Jugoslavije kao garanta zaštite nacionalnih interesa i društvenih vrednosti Savezne Republike Jugoslavije. To je i opšta poruka sa vežbe Laser 21, kaže general Martinović.
Znači, završa vježba, a vidjeli ste samo situaciju. Pri kraju naših reporterskih zapisa sa najveće provere borbene gotovosti Vojske Jugoslavije u ovoj godini, dozvolite da vam dešifrujemo ime vežbe Laser 21. Ono simbolizuje lasersku preciznost u vođenju jedinica i komandi i koncentraciji vatre i udara taktičkih jedinica na pragu 21. veka. Za rezultate ostvarene na takvoj vežbi, na završnoj smotri, najviši starešine naše vojske odali su učesnicima zaslužena priznanja.